kada se dogodila vjerovatno najveća izdaja u bošnjačkoj povijesti. Najprljavija, najgora, najogavnija, najotrovnija, najopasnija po onome što iz te izdaje slijedi. Jer neko ko može minimizirati, bagatelisati, poniziti bošnjačku žrtvu, dakle, desetine hiljada ubijenih ljudi. I nije samo to bošnjačka žrtva. Bošnjačka žrtva su i svi oni koji su ostali u životu, a ranjeni su za cijeli život. Dakle, nije samo ubijeno, neko kaže 70.000, 100.000 ljudi. Dakle, imaju oni koji su izgubili svoje najmilije i oni su bošnjačka žrtva. I oni koji su ostali bez svojih zavičaja, kojima su oteti zavičaji, i oni su bošnjačka žrtva. I invalidi ratni, i oni su bošnjačka žrtva. Dakle, taj broj bošnjačkih žrtava se penje na 1 milion. I neko ko je bio u stanju raniti, poniziti, prodati bošnjačku žrtvu, taj je spreman na sve najgore. On je spreman i da ubija u ime zaštite svojih interesa, mafijaških, kvazi poslovnih, kriminalnih. Dakle, spreman je da ubije. Ako se on ne plaši Boga, pa može prodat bošnjačku žrtvu, onda se on Boga ne plaši ni kad treba nekog eliminirati ili ubiti. Zato kažem da je ovo nešto najopasnije što se dogodilo 17. februara 2017. godine. Jer se tada očitovala kvazi bošnjačka ambicija kleropolitičke mafije okupljene oko SDA i Bakira Izetbegovića da prodajom bošnjačke žrtve obezbijede velikosrpsku obavještajnu i svaku drugu podršku i velikotursku podršku stvaranju te velikoturske kolonije nad Bošnjacima. Zato je sve to.